Ja sam smatrao da treba pozvati predsjednika SDA i HDZ-a, s obzirom da oni imaju kontrolni paket u ovoj vladi, da što je moguće prije izađu pred parlament federacije sa odlukom o privremenom finansiranju, da odluka o privremenom finansiranju nas ne bi, da tako kažem, zaustavila u svakodnevnom životu. To je jedna stvar. I druga stvar, rekao sam da bi neodgovorno bilo da ova vlada u ovom tehničkom mandatu, s obzirom da i sami znate da je sredstva informisanja, možemo da vidimo svakodnevno da se u ovom odlazećem mandatu federalne vlade pripremaju razne odluke, slobodno mogu reći pripremaju sve rasprodaje, Bog te pita čega. Dakle, smatrao sam da treba da se ovdje dogovorimo da oni zaustave vladu ili pojedine vladne dijelove, da kreću sa nekim završavanjem koje kakvih privatnih posla koji znači rasprodaju javnih dobara. Poznato vam je da je vlada na nekom nivou za sad neidentifikovanom pripremila odluke da se posljednji ostaci federalnog blaga rasprodaju u ovom brzom mandatu. Dobio sam uvjeravanja nakon konsultacije i komunikacije koje su oni imali sa svojim saradnicima da tako nešto se neće dešavati.